Čačak je ovog leta bogatiji za još jednu sportsku manifestaciju, basket turnir Kraj Morave, koji je sinoć počeo na terenima kod atletske staze. Igra se po sistemu 3+1 i u pet kategorija. Seniori 2000. godište i starije, juniori 2001. i 2002. kadeti 2003. i 2004. pioniri 2005. i 2006. godište i mlađi pioniri 2007. godište i mlađi. Ja mislim da je ovo odlična ideja od strane mojih drugara, zato što je Čačak grad košarke i mislim da jednostavno treba da se nastavi ta tradicija. A verovatno nećemo pobediti, nemamo mi tu neku snagu, ali jednostavno da promovišemo ovaj turnir što više i pomognemo u ostvarenju zamisli organizatora. I u ovom turniru neću ureknem, ali nadam se što bolje plasmane. A ja mislim da je jaka konkurencija, sad za očekivanja ne znam, to zavisi od nas, a ne od drugih. Turnir organizuju dva učenika trećeg razreda ekonomske škole i gimnazije u Čačku, Vuk Obradović i Dmitar Radičević. Pored zicera i želovog turnira koji se organizuje svake godine, došli smo na tu ideju da organizujemo i ovaj turnir na novoj podlozi, novim terenima kraj atletske staze. Time smo htjeli da i njih promovišemo, a i da Čačak pored ta dva poznata turnira dobije još jedan turnir. Posljednjeg dana turnira bit će takmičenje u šutiranju trojki. Učesnici se takmiče u pet kategorija, mlađi pioniri, pioniri, kadeti, juniori i seniori. Ima ukupno 40 ekipa. Za prva tri mjesta u svim kategorijama obezbeđene su nagrade, između ostalog i novčane, a turnir će suditi profesionalne košarkaške sudije iz Košarkaškog saveza Srbije. Posljednjeg dana održat će se takmičenje u šutiranju trojki.